Pitanje rebalansa budžeta za 2023. godinu ponovo je unijelo razdor između gradskih čelnika i skupštinske većine grada Banja Luka. Brojni budžetski korisnici ostali su uskraćeni za plate, isplate naknada i socijalnih davanja. Pod znakom pitanja je i funkcionisanje gradskog prevoza. Gradonačelnik i predsjednik gradske skupštine i danas su razmjenjivali optužbe. Ko je kriv za ovu situaciju? Nezavidna finansijska situacija u banjalučkoj kasi pogodila je najosjetljivije kategorije. Roditelji djece s poteškoćama u razvoju i danas su se okupili ispred gradske uprave. Rješenje, kažu, postoji, ali postoji li volja? Najmanje što smo željeli je da danas budemo ovdje, a ne kući sa svojom djecom i da se spremamo za praznike. Ja se nadam da je rješenje na pomolu, dobili smo neka obećanja. Što se tiče gradonačelnika, od njega baš nismo ni dobili neku konkretnu ideju osim toga da se zakaže sjednica. A što se tiče predsjednika Skupštine Ljube Ninkovića, od njega smo dobili potvrdu da ako je potreba da se riješi te probleme, da ta socijalna davanja, da će biti organizovana Skupština, ali mora se naravno službeno uputiti ovaj zahtjev. Pored isplate tuđe njege i socijalnih davanja, ostala su otvorena brojna pitanja. Predsjednik Skupštine Ljubo Ninković smatra da je jedina opcija relokacija sredstava. Jedna od stvari, Centar socijalni rad. Žena napisala, poslala i traži da dođe do Skupštine grada. Pogledajte, sa ovih stavki čak i pišu iznosi. Relocirajte sredstva na ovo. U potpisu je ovo, pogledajte. U pripremi rješenja, Draško Stanivuković. Čovjek neće da dostavi ovo prema nama. S druge strane, gradski čelnici kategorični. Jedini realni izlaz iz ove krizne situacije je, kažu, sjednica na čijem dnevnom redu bi trebalo da bude rebalans budžeta. Govoriti kako je moguće relokacije vršiti koliko god, ne. 5% između stavki. 5 između jedne i drugi. A unutar budžetske je bezbroj. A nama je potrebno i sa jednog odjeljenja na drugo. Što znači da relokacije ne mogu da podmire ove sve obaveze. Odbornici bi se u skupštinskim klupama gradske uprave mogli naći nakon predstojećih praznika, do kada će korisnici gradskog budžeta biti primorani da čekaju na ostvarenje svojih zagarantovanih prava.